Naravno, treba prije svega napraviti sistem. To je osnovni modus da se ustroji i uvede sistem u cijeloj Bosni i Hercegovini. Evo, ako govorimo o entitetu Federacije Bosne i Hercegovine, znači potrebno je napraviti sistem energetske efikasnosti koji treba da implementiraju i uvedu i razviju nadležna ministarstva. To je prije svega Ministarstvo energije, rudarstva i industrije, Ministarstvo prostornog uređenja na federalnom i kantonalnim razinama i jako je puno elemenata koji bih ja sad ne bih željela vas opterećivati, ali vrlo jednostavno. Ustrojiti sistem prije svega upravljanja potrošnjom energije u zgradama. Zgrade troše energije jako puno. Ja vam mogu reći jedino da je Federalno ministarstvo prostornog uređenja, ako govorimo znači o segmentu koji je naša nadležnost, ima praktično zajedničke nadležnosti sa kantonima. Naše ministarstvo je ustrojilo u potpunosti energetsku efikasnost u zgradarstvu. Jedino što kantoni treba da urade, da prepišu naše ili naprave svoje shodno našem i da implementiraju energetsku. Dakle, zastoj je na kantonima prije svega. Unsko-Sanski kanton je napravio zaista jedan fantastičan pomak. U zadnje 2 godine sistem energetske efikasnosti je u tom kantonu za primjer svim ostalim.